18 sati počinje centralni dnevnik. Ja sam Milica Delibašić. Ovo su vijesti dana. Igor Dedović i Stevan Stamatović, navodni visoko pozicionirani članovi škaljarskog kriminalnog klana, ubijani sinoć nakon 19 sati u Atini. Kako mediji prenose, posrijedi obračun klanova. Provedenom istragom grčke policije obuhvaćena su 4 osumnjičena lica koja su se nakon izvršenja krivičnog djela dala u bjekstvo. Mogući dolazak srpskog patrijarha Irineja, što je najavljeno, ali ne i potvrđeno, provokacije i vlasti mitropolije Crnogorsko-Primorske, ocijenio za Novu M publicista i književnik Rajko Cerović. Sve ovo što oko crkve se događa, da je to u stvari prije svega politika. Krajnji rok za završetak prve dionice autoputa Bar-Boljare 30. septembara. Pitanje je da li će se tehnički pregled i upotrebna dozvola obezbijediti do tada, kazao ministar saobraćaja i pomorstva Osman Urković. Za mnogo manji objekat, ako nema upotrebnu dozvolu, to proziva svako i prozima odgovornost onaj koji to stavi u funkciju. Današnji dan, treći ponedjeljak u januaru, smatra se najdepresivnijim danom u godini. Vjerovatno je svaki ljudima kojima ponedjeljkom počinje radna nedelja svaki ponedjeljak depresivan. I sutra pretežno sunčano do 15 stepeni. Igor Dedović i Stevan Stamatović, navodni visoko pozicionirani članovi škaljarskog kriminalnog klana, ubijeni su sinoć nakon 19 sati u Atini. U napadu je ranjena i Stamatovićeva žena, prenose mediji. Sa detaljima Anđela Boričić. Dvojica crnogorskih državljana, Igor Dedović i Stevan Stamatović, za koje se sumnja da su navodne vođe škaljarskog klana, ubijeni su sinoć oko 19 sati u gradskoj opštini Vari u Atini. O tome je zvanično obaviještena i crnogorska policija. ID-43 i SS-43 su sinoć u mjestu Vari u Grčkoj lišeni života, dok je tom prilikom MS lakše povrijeđena. S provedenom istragom grčke policije obuhvaćena su 4 osumnjičena lica koja su se nakon izvršenja krivičnog djela dala u bjekstvo i za njima se traga. U trenutku napada Dedović i Stamatović u restoranu Vosko Poula u Atini sjedjeli su sa porodicama kada su na njih vatru otvorila 4 maskiranih napadača. Prenosi portal enikos.gr. Grčki mediji navode i da je na njih ispaljeno 20 metaka, te da su ostali na mjestu mrtvi, kao i da je napad trajao manje od minut. Za stolom je prema pisanju grčkih medija sjedjelo 7 osoba, od kojih 3 djece. Mediji prenose i da je područje u kojem se nalazi restoran puno bezbjednosnih kamera, što nije odvratilo napadače. Dvojica napadača su izvadila oružje i zapucala prema njima, a zatim istrčala iz restorana u automobil koji ih je čekao ispred. Navode i da je ranjena jedna žena, ali je nakon hospitalizacije njeno stanje stabilno. Također, pišu mediji, još 3 osobe su prebačene u bolnicu, ali nije su imali povreda. Tamošnja policija pokrenula je opsežnu istragu i pokušava da uđe u trag napadačima. Prema njihovim indicijama, 2 muškaraca ubijena su u nastavku obračuna klanova koji je odnio desetine života. Podgoričanina Stevana Stamatovića, koji je ubijen u Atini, povezivali su sa likvidacijom Aleksandra Stankovića, ali i sa navodnim planovima za ubistvo i predsjednika Srbije, a tada premijera Aleksandra Vučića. Stamatović je negirao povezanost sa ovim slučajevima. Za Igorom Dedovićem raspisana je potjernica zbog sumnje da je pucao na Vojna Stupara i Miloša Radonjića. Tvrdnja generalnog sekretara predsjednika Srbije Nikole Selakovića da su najrelevantnija međunarodna pravna tijela poput Savjeta Evrope pozivala na nužnost i potrebu vršenja restitucije crkvene imovine, naročito SPC, nema nikakvog utemeljenja u činjenicama. Saopšteno iz kabineta predsjednika Mila Đukanovića. U reagovanju se navodi da je Evropski sud u Strasburu već odlučio da je zahtjev SPC za restituciju crkvene imovine neosnovan. Crna Gora je još 2012. pred Evropskim sudom za ljudska prava kao sudskim tijelom Savjeta Evrope dobila spor protiv Srpske pravoslavne crkve koja je zahtijevala restituciju crkvene imovine u Crnoj Gori. To je saopšteno iz kabineta predsjednika Mila Đukanovića, reagujući na navode generalnog sekretara predsjednika Srbije Nikole Selakovića da su najrelevantnija međunarodna pravna tijela poput Savjeta Evrope pozivala na nužnost i potrebu vršenja restitucije crkvene imovine.
Evropski sud u Strasburu je ovu tužbu SPC-a odbacio kao očigledno neosnovanu i neprihvatljivu, utvrdivši da podnosioci tužbe nijesu imali postojeću imovinu niti legitimno očekivanje za povraćaj imovine, čiju su restituciju zahtijevali. Sud u Strasburu je zaključio da su bez pravnog osnova tvrdnje SPC-a i države Srbije da je SPC u Crnoj Gori žrtva povrede prava na mirno uživanje imovine i na pravično suđenje, kao i da je navodno diskriminisana od strane države Crne Gore. Iz ove odluke Evropskog suda jasno proizilazi da je imovina koju je tada potraživala SPC u vrijednosti od više stotina miliona eura zapravo državna imovina, navodi se u saopštenju. Okolnost da se ovoj tužbi Srpske pravoslavne crkve tada pridružila Republika Srbija nije ni tada nimalo pomogla podnosiocima tužbe i oni su taj spor protiv Crne Gore izgubili. Tom prilikom Republika Srbija, koja se pridružila tužbi, iznijela je čitav arsenal poznatih tvrdnji o viševjekovnom bivstvovanju SPC-a u Crnoj Gori i o tome da je SPC isključivi vlasnik pravoslavnih vjerskih objekata u našoj državi, za koje je izričito tvrdila da predstavljaju istorijske spomenike isključivo srpskog naroda. Međutim, kao ni danas, tako ni tada, za to nijesu ponudili pravno valjane dokaze. Podsjetimo, predsjednik Đukanović u intervju za Tanjug izjavio je da država Crna Gora ne otima imovinu Srpskoj pravoslavnoj crkvi, jer je ta imovina, kako tvrdi, zapravo vlasništvo države Crne Gore, uzurpirano u periodu između 1986. i 2000. godine. Tada Srpska pravoslavna crkva, bilo da je riječ o njoj kao titularu, bilo da je riječ o Crnogorskoj mitropoliji kao njenom organizacionom dijelu, bilo da je riječ o drugim eparhijama, ili imate čak i takvo iskustvo da su važni crkveni velikodostojnici Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori dio imovine upisali na svoje ime. Dakle, a riječ je o upisu nekadašnje državne svojine. Predsjednik je bio jasan i da Crna Gora neće povući zakon o slobodi vjeroispovijesti. Ističe da protesti zbog zakona koje vidi kao u suštini političke, mada obučene u crkveno ruho sa naglašenim prosrpskim predznakom, ne mogu ugroziti vlast niti politiku koju predvodi. Da smo smatrali da taj zakon treba biti povučen, sigurno ga ne bi i donosili. Ovo je važan period emancipacije Crne Gore, napominje predsjednik Đukanović i dodaje da bi trebalo stvoriti sve institucionalne pretpostavke za dalji državni i duhovni razvoj crnogorskog društva, pa i obnovu autokefalnosti Crnogorske pravoslavne crkve. Mitropolit Crnogorsko-primorski Amfilohije poručio da će eventualne pregovore o, kako je kazao, temeljnom ugovoru koje se tiče crkvene imovine u Crnoj Gori vlast voditi sa njima, ne sa Beogradskom patrijaršijom, prenosi Tanjug. Poručuje i da je mitropolija, na čijem je on čelu, autonomna i samostalna kroz vjekove, te da žele temeljni ugovor po uzoru na one koje je Crna Gora potpisala sa katoličkom crkvom i islamskom zajednicom. A vijest o dolasku srpskog patrijarha Irineje u Pljevlje na Svetog Savu 27. januara najavili su iz opštinskog odbora Nove srpske demokratije i Demokratske narodne partije. Iako ta informacija nije potvrđena, njeno plasiranje se može posmatrati kao još jedno u nizu provokacija, kaže za Novu M publicista i književnik Rajko Cerović. Ivana Popović o tome. Vijest o dolasku srpskog patrijarha Irineja na Svetosavski sabor u Pljevljima, koji su plasirali iz opštinskih odbora Nove srpske demokratije i Demokratske narodne partije, ponovo predstavlja miješanje političkih i crkvenih pitanja, tvrdi publicista Rajko Cerović za Novu M. Sve ovo što oko crkve se događa, da je to u stvari prije svega politika. A vidite, sad čak i jedna politička partija se miješa i u raskol Srpske pravoslavne crkve, jer zna se da u ovom trenutku Amfilohije nikako nije ni u kakvim dobrim odnosima sa patrijarhom Irinejom. Dakle, Demokratski front jednostavno hoće da se uplete u unutrašnje pitanje Srpske pravoslavne crkve. Cerović ističe da se vijest o dolasku patrijarha može posmatrati kao provokacija. I vlasti i Amfilohiju. Jednostavno stvar se tako usložnjava, ali politički usložnjava, da se više ne zna ni ko je ko, ni zašta je ko. Srpski patrijarh Irinej na Savindan 27. januara boravit će u Pljevljima, najavljeno iz Demokratskog fronta. Portal Borba objavio je i detalje da će patrijarh biti glavni inicijator obnove rodne kuće Varnave Rosiće i spomenika posvećenog Varnavi u čast.
Potvrde o dolasku patrijarha Irineja u Crnu Goru, međutim, nema iz Srpske pravoslavne crkve. Televizija Nova M pokušala je da dobije potvrdu iz Srpske patrijaršije u Beogradu. Do emitovanja ovog priloga potvrdu nijesmo dobili. Kako nam je nezvanično saopšteno iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske, poštujući horizontalnu organizaciju Srpske pravoslavne crkve, poziv patrijarhu morao je da uputi nadležni vladika iz eparhije. Do emitovanja ovog priloga informaciju o tome da li je poziv patrijarhu Irineju upućen nijesmo dobili. Ovo je drugi put od početka godine da se najavljuje posjeta srpskog patrijarha Crnoj Gori. Prva najava bila je da će patrijarh Irinej doći na Badnji dan 6. januara kako bi nalagao badnjake u Pljevljima. Kako je i tada izostao poziv iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske, patrijarh nije došao. Međuvremeno oglasili su se iz vlade Crne Gore. U odgovoru Novo M ističu da iako je riječ o nezvaničnoj najavi, niko neće spriječavati srpskog patrijarha da dođe u Crnu Goru na bilo koju svetkovinu koju organizuje Srpska pravoslavna crkva. Ono što nije niti će biti dozvoljeno je spoljno miješanje u naše unutrašnje prilike, odnosno u naše suvereno pravo da sami slobodno vodimo spoljnu i unutrašnju politiku. Saopšteno je Novo M iz vlade. Ostale teme. Poslanici Demokratskog fronta neku od narednih plata primit će umanjenu 50% zbog teškog incidenta koji su izazvali u Skupštini tokom rasprave o zakonu o slobodi vjeroispovijesti. Najavio je za Novu M predsjednik administrativnog odbora Lujić Škrelja. Skupštinsko zasjedanje krajem decembra obilježio je incident koji su izazvali poslanici DF-a, čupajući mikrofone, skupštinsku tehniku, a probali su neuspješno i da aktiviraju pirotehničku napravu. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajević tada im je izrekao mjeru udaljenja sa sjednice 15 dana, a očekuje ih i umanjenje zarade od 50%, kaže za Novo M predsjednik administrativnog odbora Lujić Škrelja. Biće primjenjivan poslovnik koji predviđa da poslanik kome se izriče mjera udaljavanja sa sjednice kažnjava se novčanom iznosu od 50% od iznosa plate. No, da bi se kazna primijenila, neophodno je da generalni sekretar Skupštine dostavi administrativnom odboru pisani dokument u kojem se navodi kojim poslanicima izrečena mjera udaljavanja sa sjednice, pojašnjava Škrelja. Ja sam taj dopis dobio s tim što ovaj dopis treba da prati fonografska beleška i zapisnik, ovjereni zapisnik sa te sjednice, onda se stiču uslovi. Incident od 26. decembra prošle godine samo je jedan u nizu incidenata i neadekvatnog ponašanja, čiji su akteri poslanici Demokratskog fronta. Lično sam se uvjerio, to sam teo da kažem, u svojoj koži, da sam bio meta napada najprizemniji i najvulgarniji koji su se desili u svojoj skupštini, po meni bez razloga, ali svak valjda misli da ima razloga za ono kad se ponaša prema svom kolegom na takav način, ali ostavljam njima i glasačima i građanima Crne Gore da presude. Podsjećamo, incident uoči usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti prethodio je 4.12.2019. verbalni sukob, tokom kojeg je poslanik DF Andrija Mandić uputio uvrijedljive, prijeteće i pogrdne riječi poslaniku DPS-a Lujiću Škrelji. Kako? Nemoj poslije nekoliko puta, slušaj, gospodine Mandiću, nikad u životu ne možeš me uvrijediti. Ružne slike iz Crnogorskog parlamenta u eter su poslate više puta, a glavni akteri bili su isti, poslanici DF-a. Tako je naime Milan Knežević 1. novembra 2018. godine verbalno, a umalo i fizički nasrnuo na poslanika Liberalne partije Andriju Popovića. Kolega Popović, molim vas, kolega Popović. Dajem pauzu. Godinu dana ranije poslanici Demokratskog fronta u holu Skupštine, nakon što je parlament ukinuo imunitet Milanu Kneževiću i Andriji Mandiću, vrijeđali su i nasrtali na poslanike DPS-a. Tom prilikom slične uvrede uputili su poslaniku Lujiću Škrelji. Presudom Osnovnog suda u Podgorici poslanik DF-a Milan Knežević osuđen je na 4 mjeseca zatvora, koju bi trebalo da izdržava u kućnim uslovima, dok su poslanici istog političkog saveza Marina Jočić, Milutin Đukanović i Branko Radulović osuđeni na uslovne kazne. Javnost je svjedočila incidentu koji se dogodio 13. maja 2016. kada su poslanici DF-a tokom plenarnog zasjedanja vrijeđali tadašnjeg premijera Mila Đukanovića, a pojedini su umalo i fizički nasrnuli na njega. Incidentu u plenarnoj sali istog dana prethodio i sukob sa obezbjeđenjem u holu parlamenta. No, ni to nije bilo dovoljno da poslanici DF-a izazovu pometnju, pa se toga dana u zgradi Skupštine pojavilo i nekoliko takozvanih redara tog političkog saveza, navodno pripadnika ozloglašenog 7. bataljona Vojske Jugoslavije, što je u tom momentu okarakterisano kao skandal.
Ekonomija. Krajnji rok za završetak prve dionice autoputa Bar-Boljare je 30. septembara. Pitanje je da li će se upotrebna dozvola obezbijediti do tada, kazao je ministar saobraćaja i pomorstva Osman Nurković. On je poručio da će uskoro biti objavljen javni poziv za dostavljanje ponuda za dobijanje koncesije za aerodrome u Podgorici i Tivtu. Do kraja maja bi trebalo da bude poznato ko je dostavio najbolju ponudu u vezi sa koncesijom za aerodrome Crne Gore. Ministar saobraćaja i pomorstva Osman Nurković kaže da će u narednih 15 dana biti pripremljena tenderska dokumentacija i objavljen javni poziv kompanijama da dostave ponude, za što će imati 60 dana. Ja očekujem dobru takmičenje između njih i očekujem odlične ponude. Mi smo tamo, znate, rekli da očekujemo, odnosno tražimo najmanje 100 miliona avansne uplate, najmanje 10% od ukupnog prihoda, najmanje 80 miliona eura investicije u prve 3 godine i investiciju u tokom trajanja koncesije od 200 miliona eura. Očekuje ministar Nurković i da će radovi na izgradnji prve dionice autoputa od Smokovca do Mateševa biti završeni do 30. septembra. No, ono što ne može da garantuje jeste da li će do tog datuma autoput dobiti upotrebnu dozvolu. Za mnogo manji objekat, ako nema upotrebnu dozvolu, to proziva svako i prozima odgovornost onaj koji to stavi u funkciju, a da nema upotrebnu dozvolu. Ako se bude sve što je važno za život i bezbjednost putnika moglo kontrolisati na taj način iz tog centra, da bi to neki detalj manji možda mogao i da ne bude to smetnja za otvaranje puta, ali ako bude nešto više, ne bi volio ja da sad kažem bit će, pa onda da ispadne da vi pamtite sve što čovjek izgovori i ja bi da se sačuvam. Koliko će koštati putarina na prvoj dionici još se ne zna. Evropski standardi su 8 do 12 centi po kilometru, pa ministar vjeruje da za 41 kilometar autoputa nećemo plaćati više od 4 eura. Uporedo sa prvom dionicom radi se i na pripremi druge. Ima više kompanija koje su zainteresovane, sa kojim pregovaramo i ja se iskreno nadam da mi do kraja godine možemo da nađemo partnera da krenemo u realizaciju te druge dionice. Nedavno usvojeni lex specialis kojim se planira u nacionalnu aviokompaniju u narednih 6 godina investirati 155 miliona eura bilo je jedino rješenje kako bi Montenegro Airlines stao na noge. Sanacioni program podrazumijeva i optimizaciju radnih mjesta, a u nacionalnoj aviokompaniji ima viška radnika. Nagomilane probleme u toj kompaniji aktuelni ministar pripisuje ranije menadžmentu. Se tiče prethodnih menadžmenta, zaista mnogo je bilo promašaja u prethodnom periodu. Čini mi se da niko do sad od menadžmenta nije odgovarao ni za jedan promašaj. Prvi čovjek crnogorskog saobraćaja kaže i da postoji interesovanje investitora za luku Bar. Toj kompaniji potrebna su nova ulaganja. U narednom periodu bit će uložena i značajna sredstva u željeznički saobraćaj. Odbori Evropskog parlamenta usvojit će u Briselu zaključke i nacrt mišljenja o Brexitu, a konačno glasanje o sporazumu o povlačenju Velike Britanije iz Evropske unije planirano je za 29. januar. Gledamo i ostale vijesti iz svijeta. 5 osoba je poginulo u hotelu u ruskom gradu Permu kada je eksplodirala toplovodna cijev sistema za grijanje. Zvaničnici za vanredne situacije su saopštili da je 6 osoba povrijeđeno, od kojih je 3 hospitalizovano zbog opekotina. Eksplodirala je toplovodna cijev, vrela voda poplavila je suterenske prostorije u kojima je smješten hotel koji ima 9 soba. Toplovodna cijev je pukla, a voda prilično visoke temperature dospjela je u podrum kroz oluk. Eksplozija se nije dogodila ovdje u podrumu, očito je do pucanja došlo negdje visočije. Australijski meteorološki zavod objavio je upozorenje na snažne oluje praćene olujnim vjetrovima, obilnim gradovima i jakim kišama za velike dijelove Novog Južnog Velsa, Južnog Queenslanda i mnoga područja države Viktorije. Kako se navodi, postoji također rizik od poplava. Australijska prijestolnica Canberra također se našla na udaru jakih vjetrova i grada praćene većim komadima leda koji su za 15 minuta poharali grad. Grad veličine teniske loptice pogodio je i Melbourne, uništavajući automobile i imovinu. U međuvremenu vlasti nastavljaju da izdaju upozorenja zbog požara koji plamte u mnogim dijelovima istočne Australije. Ponovo teme iz Crne Gore. Fond za zdravstveno osiguranje pustio u produkciju 6. servis e-naručivanje koji se nalazi na portalu e-zdravlje. Riječ je o korisnom servisu i za pacijente i za ljekare putem kojeg će građani moći da naruče potrebnu terapiju, doznake ili potvrdu.
Koristeći uslugu e-naručivanje Fonda za zdravstveno osiguranje, potrebnu terapiju od kuće će moći da naruče oni osiguranici koji su hronični pacijenti i idu mjesečno po terapiju. Osim toga mogu se naručiti doznake za bolovanja koje su duže od mjesec dana, kaže direktor fonda Sead Čergić. U ovom momentu imamo obezbijeđeni 2 vrste potvrda koje će biti moguće naručiti. Radi se o potvrdama za izostanak iz vrtića i potvrda kojim se ocjenjuje fizička spremnost za obavljanje nastave fizičkog vaspitanja. Čergić ističe da ljekari odlučuju da li će odobriti navedene zahtjeve građana ili će s jednim klikom pozvati da ga posjete radi kontrole ili pregleda. Osiguranik fonda će biti obavješten SMS porukom da li je odobrena terapija ili potrebna posjeta ljekaru u kratkom roku. Ako je, na primjer, zakazana naručena terapija za 23. januar, znači 23. januara do kraja radnog dana osiguranik će dobiti SMS obavještenje. Direktor fonda kaže i da servis pruža benefite ljekarima. Na ovaj način oni će biti rasterećeni posjeta onih pacijenata koji su dolazili svakog mjeseca da bi dobili potrebnu terapiju koju svakomjesečno primaju, a također posjeta i onih pacijenata koji su na bolovanju duže od mjesec dana. Naručivanje je vrlo jednostavno. Na portalu e-zdravlje jednim klikom na servise za građane otvorit će se ponuđeni servisi, među kojima je i naručivanje. Ovom servisu možete pristupiti ukucavanjem broja knjižice i PIN koda koji možete dobiti kod izabranog ljekara ili na šalterima fonda. Naručenu terapiju, doznake ili potvrdu građani mogu podići kod sestre na šalteru Doma zdravlja. Današnji dan, 3. ponedjeljak u januaru, smatra se najdepresivnijim danom u godini. Riječ je o takozvanom plavom ponedjeljku. Provjerili smo da li građani osjećaju razliku te šta kažu psiholozi. Praznična euforija tek što se stišala, a takozvani tužni ili plavi ponedjeljak kojeg su naučnici prije 14 godina izračunali kao najdepresivniji dan u godini je tu. Januar je počeo lijepim željama i obećanjima da ćemo ove godine ostvariti zacrtane ciljeve, a završava se računima i minusima. Zbog toga je prema formuli koju je smislio britanski psiholog Cliff Arnall januar najdepresivniji mjesec u godini. No, 3. tužni ponedjeljak ove 2020. godine po mišljenju naših sugrađana ne bi trebalo da nas savlada danas. Vjerovatno je svaki ljudima kojima ponedjeljkom počinje radna nedelja svaki ponedjeljak depresivan. Pojma nema. Okle ću znati. Ne znam šta je to uopšte. Isto se osjećam normalno kao juče, kao danas. Sve što se obilježava znači da treba skrenuti pažnju javnosti na problem. Kao svaki drugi dan. Bilo kako bilo, prema riječima psihološkinje Adrijane Pejaković, plavi ponedjeljak je uglavnom rezultat tuge i niskog nivoa motivacije. To je u stvari jedno realno osjećanje, praznici su prošli, odmor je prošao, vraćamo se svakodnevnim obavezama, možda nam to malo onako teško pada, pa nam je snižena motivacija, pa malo dok se razradimo i to je sve okej, to ne znači da smo deprimirani, a pogotovo ne znači da smo depresivni. Ističe da mnogi plavi ponedjeljak smatraju i običnim marketinškim trikom, budući da trgovci na današnji dan obično daju i popuste na proizvode koji bi trebalo da poprave raspoloženje. Baš kao na čuveni Black Friday. Ovo je trenutak kada se suočavamo sa time da sve one velike novogodišnje želje koje smo onako ambiciozno donosili možda nećemo moći zaista da ostvarimo i tako dalje. I onda okej da kažemo da se možda nekada nalazimo u nekom sniženom raspoloženju, ali ne možemo sad da kažemo da je ovo najdepresivniji dan u godini. Svakako, ako ste srećni, ne padajte pod utjecaj ovih teorija, nego uživajte u svom raspoloženju. Stručnjaci preporučuju da je negativne osjećaje najbolje otjerati druženjem s prijateljima i porodicom, kao i nekom fizičkom aktivnošću. Sportske vijesti donosi kolega Uroš Radulović. Uroš, očekivana pobjeda naših vaterpolista. Upravo tako, Milice, tek sada slijedi ono pravo. Na Evropskom prvenstvu u Budimpešti Crna Gora ispunila osnovni cilj. Ajkule su pobjedile Tursku 17-6 i obezbijedile plasman na kvalifikacioni turnir za olimpijske igre. Slijedi obračun sa prvakom planete. Samo se postavljalo pitanje sa kolikom razlikom će Crna Gora savladati nedoraslog rivala. Izabranici Vladimira Gojkovića profesionalno su pristupili obavezi i riješili meč na poluvremenu, ubjedljivih 8-1. Najbolju igru Ajkule su pokazale u trećem kvartalu koji je završen 5-0, dok je u posljednjem očekivano uslijedilo opuštanje 4-4. Zbirno, ubjedljivih 17-6, karta za Rotterdam je pečatirana. Crna Gora će učestvovati na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre. Prvi taj cilj koji smo imali da se plasiramo i da prođemo tu grupu na način koji smo prošli,
je ispunjen. Danas to svakako znali smo da neće biti upitno. Pokušali smo iz utakmice izvučemo što više za ovo što nas čeka, da probamo da razigramo sve igrače i nadam se da ćemo za 2 dana biti na pravom nivou u tom meču četvrtfinala. Danas najefikasniji Ivović, 3 pogotka, po 2 su postigli Radović, Petković, Čučković, Đurđić, Spajić i Drašković, po gol Vidovića i Pješica. Iskoristili smo utakmicu malo da probamo neke taktičke varijante, kao neku fizičku pripremu, imamo dan i po, 2 da se pripremimo taktički za Italiju i idemo svom snagom. U srijedu veliki derbi, šampioni svijeta Italijani koji su grupnu fazu protiv Gruzije, Francuske i Grčke prošli bez greške. Kapiten Draško Brguljan je zadovoljan ostvarenim, za predstojeći izazov kaže. Ovo sve preko bi bio fantastičan uspjeh, da izbacimo Italijane, mislim što pričati o Italijanima, prvaci svijeta, ekipa koja je možda čak i za ovog jednog igrača, ovog Fondelija jača, koji je sigurno bolji igrač od ovog Disome koji je igrao svjetsko prvenstvo. Tako da bit će jako teško, ali naš prvi cilj je ostvaren i jednostavno idemo borbeno da uđemo u tu utakmicu, da damo sve od sebe, pa vidjet ćemo na kraju što će biti. Toliko o sportu. Za kraj još jednom vijesti dana. Igor Dedović i Stevan Stamatović, navodni visoko pozicionirani članovi škaljarskog kriminalnog klana, ubijani sinoć nakon 19 sati u Atini. Kako mediji prenose, posrijedi obračun klanova. Provedenom istragom grčke policije obuhvaćena su 4 osumnjičena lica koja su se nakon izvršenja krivičnog djela dala u bjekstvo. Mogući dolazak srpskog patrijarha Irineja, što je najavljeno, ali ne i potvrđeno, provokacije i vlasti mitropolije Crnogorsko-Primorske, ocijenio za Novu M publicista i književnik Rajko Cerović. Sve ovo što oko crkve se događa, da je to u stvari prije svega politika. Krajnji rok za završetak prve dionice autoputa Bar-Boljare 30. septembara. Pitanje je da li će se tehnički pregled i upotrebna dozvola obezbijediti do tada, kazao ministar saobraćaja i pomorstva Osman Urković. Za mnogo manji objekat, ako nema upotrebnu dozvolu, to proziva svako i preuzima odgovornost onaj koji to stavi u funkciju. Današnji dan, 3. ponedjeljak u januaru, smatra se najdepresivnijim danom u godini. Vjerovatno je svaki ljudima kojima ponedjeljkom počinje radna nedelja svaki ponedjeljak depresivan. I sutra pretežno sunčano do 15 stepeni. Toliko u centralnom dnevniku. U nastavku serija emisija Među nama, tema segregacije u društvu, zatim turska serija Gulperi. Želim vam ugodno večer.